Glava treća. A ovo je pleme Aronovo i Mojsijevo, kad Gospod govori s Mojsijem na gori Sinajskoj. I ovo su imena sinova Aronovih. Prvenac Nadab, pa Abiju i Eleazar i Itamar. To su imena sina Aronovih, svećenika koji biše pomazani i posvećeni da vrše službu svećeničku. Ali pogibe Nadab i Abiju pred Gospodom, kad prinesoše oganj tuč pred Gospodom u pustinji Sinajskoj. I ne imaše djece, zato Eleazar i Itamar otpravljah u službu svećeničku za života Arona, oca svojega. A Gospod reče Mojsiju govoreći, kaži neka pristupi pleme Levijevo i postavi ga pred Aronom svećenikom da mu služe i da rade zanj i za sav zbor pred šatorom od sastanka, služeći šatoru, i da čuvaju sve posuđe u šatoru od sastanka i da straže za sinove Izraelove služeći šatoru. Pa ćeš dati Levite Aronu i sinovima njegovim. Oni su darovani njemu između sinova Izraelovih. A Arona i sinove njegove postavi da vrše svećeničku službu svoju, ako li bi ko drugi pristupio da se pogubi. Još reče Gospod Mojsiju govoreći, evo uzeh Levite između sinova Izraelovih za sve prvence što otvaraju matericu među sinovima Izraelovim. Zato će moji biti Leviti, jer je moj svaki prvenac. Od onoga dana kad pobih sve prvence u zemlji Egipatskoj, posvetih sebi svakoga prvenca u Izraelu od čovjeka do živinčeta. Moji će biti. Ja sam Gospod. Još reče Gospod Mojsiju u pustinji Sinajskoj govoreći, izbroj sinove Levijeve po domovima otaca njihovih, po porodicama njihovim, sve muškinje od mjeseca, dana i više izbroj. I Mojsije ih izbroji po zapovijesti Gospodnjoj, kako mu bi zapovjeđeno. I bjehu sinovi Levijevi po imenu ovi, Gerson i Kat i Merarije. I ovo su imena sinova Gersonovih po porodicama njihovim, Lebnije i Semej, a sinovi Katovi po porodicama svojim, Amram i Jezar, Hebron i Ozijel, a sinovi Merarijevi po porodicama svojim, Moholije i Muzije. To su porodice levitske po domovima otaca svojih. Od Gersona porodica Lebnijeva i porodica Semejeva. To su porodice Gersonove. A izbrojenih među njima, kada se izbroje sve muškinje od mjesec dana i više, bješe ih izbrojenih svega 7500. Porodice Gersonove stajahu u oko iza šatora sa zapada. A starješina od doma otačkoga u porodicama Gersonovim bješe Elijazav, sin Lajelov. A sinovi Gersonovi čuvahu u šatoru od sastanka šator i naslon, pokrivač njegov i zavjes na vratima šatora od sastanka. I zavjese od trijema i zavjes na vratima od trijema što je oko šatora i oko oltara i uža njegova za svaku potrebu njegovu. A od Kata bješe porodica Amramova i porodica Jezarova i porodica Hebronova i porodica Ozijelova, to su porodice Katove. Svega muškinja od mjesec dana i više bješe na broj 8600 koji služahu oko svetinje. Porodica sinova Katovijeh stajahu u oko pored šatora s juga, a starješina od doma otačkoga u porodicama Katovim bješe Elijazav, sin Ozijelov. I oni čuvahu kovčeg, i sto, i svjetnjak, i oltar, i posuđe u svetinji kojim služe, i zavjes, i sve što pripada k njemu. A starješina nad starješinima levitskim bješe Eleazar, sin Arona svećenika, postavljen nad onima koji čuvaju svetinju. A od Merarija bješe porodica Moholijeva i porodica Muzijeva. To su porodice Merarijeve. I bješe ih izbrojenih, kad se izbroji sve muškinje od mjesec dana i više, 6200. A starješina od doma otačkoga u porodicama Merarijevim bješe Surijel, sin Abihajelov, oni stajahu u oko pored šatora sa sjevera. I sinovi Merarijevi čuvahu daske od šatora i prijevornice njihove, i stupce njihove, i stopice njihove, i sve sprave njihove i sve što k njemu pripada. I stupce od trijema u naokolo, i stopice njihove, i kolje, i uža njihova. A pred šatorom od sastanka s istoka stajahu u oko Mojsije i Aron i sinovi njegovi čuvajući svetinju za sinove Izraelove. A da ko drugi pristupi, poginuo bi.
A svega Levita, kad ih izbroji Mojsije i Aron po zapovijesti gospodnjoj, po porodicama njihovim, svega muškinja od mjesec dana i više, bješe 22.000. I gospod reče Mojsiju, izbroj sve prvence muške među sinovima Izraelovim od mjesec dana i više i saberi broj imena njihovih. I uzmi Levite za mene, ja sam gospod, mjesto svih prvenaca među sinovima Izraelovim i stoku levitsku mjesto svih prvenaca od stoke sinova Izraelovih. I izbroji Mojsije, kako mu zapovjedi gospod, sve prvence među sinovima Izraelovim. I svega prvenaca muških, kad se izbrojiše po imenima od jednog mjeseca i više, bješe izbrojenih 22.273. I gospod reče Mojsiju govoreći, uzmi levite mjesto svih prvenaca među sinovima Izraelovim i stoku levitsku mjesto stoke njihove, da budu moji leviti, ja sam gospod. A da se otkupe oni, 273 što ima prvenaca među sinovima Izraelovim više nego levita, uzmi po 5 sikala od glave, uzmi po svetom siklu, a u taj sikal ide 20 gera. I podajte novce Aronu i sinovima njegovim, otkup za one koji prelaze broj njihov. I uze Mojsije otkup od onih koji ostaše preko onih koji biše promijenjeni za levite. I uze novce od prvenca sinova Izraelovih, 1365 sikala po svetom siklu. I dade Mojsije taj otkup Aronu i sinovima njegovim po zapovijesti gospodnjoj, kao što zapovjedi gospod Mojsiju.